Braća su me malo zamolila da kažemo nekoliko riječi o samoj Dari, njenoj ulozi, vrijednosti poziva na Allaha dželešanuhu putu i također o vrijednosti pomaganja projekta Dari. Mi smo često puta o tome govorili i rekli smo da dvije institucije u islamu i šarijetskoj državi neprestano iskazuju pomaganje, a to je džihad i dava na Allahom dželešanom putu. Ono što je očevino ovdje kod nas u Bosni jeste da kod pomaganje dava na Allahom dželešanom putu je jako tanko. Također, očevino je da oni koji rade na Allahom dželešanom putu također su postali socijalni slučajevi. Tako da često daja koji je proveo svoje godine na studijima, negdje čak 8 ili 10 godina, je primora da čeka da mu neko pruži neku marku. Često puta se dogodi da ta isti daja izađe i radi. Wallahi, onaj siguran sam da nijedan od njih ne smatra sebe mizerni na tom poslu. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio pastir. Čuvao je stan. Tako da i daja mora sam znat da će biti iskušan sa tim. Hvala Allah azze wa džabe, mnogi su strpljivi na tome putu. Svoj bih želio kadat kratkim obraćanjem, onima koji imaju imetka, neka ga ulože na pozivanje Allah azze wa džabe. Allah subhanahu wa ta'ala, kroz Allahu subhanahu wa ta'ala knjigu, često spominje borbu. Međutim, uvijek prije tjelesne snage ili ulaganja tjelesne snage na tome putu poziva ulaganje novčano. Najčešće naći ajet jedan u Kur'anu da Allah dželešanu prvo govori da se prvo, znači insan potrudi na Allahu dželešanu putu sa tijelom i snagom. Nakon uvijek kaže sa trošenjem na Allahu dželešanu putu. Allah azze wa dželle je najslikovitije opisao jednom od ajeta gdje kaže مَثَلُ الَّذِينَ يُنْفِقُونَ مَالَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ كَمَثَلِ حَبَّةٍ. Oni koji dijele svoj metak na Allahom putu, Allah subhanahu wa ta'ala kaže كَمَثَلِ حَبَّةٍ, jesu poput zrna, žitka. Koja šta enbetat seba senabil fi kulli sumbulati mi'atu habbe. Koja kad se posadi ili posije, iz nje nikne 7 plasova. 7 plasova, 7 stabnika. Fi kulli sumbulati mi'atu habbe, a u svakoj stabnici po, odnosno po stotinu klasova, po stotinu zrna svaki klas ima. 7 stabnika, 7 klasova se pojavilo i svaki taj klas ima po stotinu zrna. Wallahu yudhi'u liman yasha, Allah jalla shanuhu uvećaje kome hoće. Kažu islamski učenjaci, ovo je najmanje što će dobiti onaj koji je dijelio na ovom putu. Wallahu yudhi'u liman yasha, ovo je najmanje onaj koji će potrošiti na ovom putu, će mu Allah subhanahu wa ta'ala vratiti 700 puta više. Znali bi govoriti preci ili selef, kad mi dijelio je med da kaže ja ga čekam da mi se vrati 700 puta više. Ne mora znači se ga dobiti ako znao Marku 700 maraka iz neko donio. Allah subhanahu wa ta'ala može da sačuvati mnogo u belaje gdje će potrošiti 700 maraka. Ili da će ti na faku da zasprostiš u jednom određenom poslu gdje si imao platu 300 eura, sad si dobio 2000 eura. Allah subhanahu wa ta'ala se zametuo da će vratiti u ovoj najmanjoj količini. Zatim kaže on, يُضَعِفُ لِمَنْ يَشَاءُ, uvećava kome hoće, koliko hoće. Međutim, također se mora obratiti pažnja do oni koji svoj metak potroše na lavom putu ne prigovore. Ako je pomogao nekoga i potpomogao određen projekat, ne prigovara za to. Ja ovo, nažalost, nije prisutno kod nas. Ako neko pomogne nekoga ili pomogne neki projekat, a zatim, nakon određenog vremena, se dogodi neka nesuglasnost, odmah se ispruži jezik, kaže ja sam tebe pomagao, ja sam tu organizaciju pomagao, ja sam taj projekat pomagao, vidi sad. Odmah ajeti, nakon ovih ajeti govori o tome, ne bi o tome sada.
da skratimo, bitno je znači da se probudi svijest kod onih koji imaju metak i hoće da pomogne Allahu vjeru. Da je pomogne u onome što je najbolje. Zbog čega? Svi islamski učenjaci kada govore o važnosti dave, kažu da je Allah subhanahu wa ta'ala za taj posao odabrao najčasnije ljude. Najčasnije ljude, najplemenitije ljude, najučenije ljude, najsaburnije ljude. Najljepše osobine koje mogu da postoje način kod vjerovjesnika i poslanika. Zato kažu islamski učenjaci, najčasniji posao jeste posao čega dave ili poziva na vazeva džrbe. Morate shvatiti da Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme u periodu Mekanskom, da mu nije bilo Ebu Bekra, da nije bilo Omera, da nije bilo ljudi koji su imali metak do Osmana, ne bi se iskupio bila ropstva. Ne bi se iskupio bila ropstva. Ne bi se mnogi muslimani potpomogli one tri godine kada su bili u pustinji, da nije bilo imućnih muslimana, kada su protjerani u pustinju tri godine, mnogi bi umirali od gladi. Mnogi su muslimani žrtvovali svoje metke da bi pomogli one koji hoće da učini hidžu iz Mekke u Medinu, potpomagali su sati. Zar nije, između ostaloga, poslanik sallallahu alejhi ve selleme postao jednog daje u Medinu da poziva ljude islamu? Ako ne bi bilo financijske pomoći, primjera radi toga roba, bi li mogao putovati u Medinu? Bi li mogao opstati tamo godinu dana i da poziva ljude pa da mu dođe drgace kaže nije ostala jedna kuća da mu u islamu ušao? Nije. Ne može reći. Ne može. Dava Allahu azbeđa, pozivanje Allahu azbeđa je nešto što je najčasnije. Stoga sramota je da Allahu rob kojem je Allah subhanahu wa ta'ala podario imetka ne žrtvuje se na tome putu i potpomogne one koji pozivaju Allahu azbeđa kako pojedince, tako i organizacija kul kavli hada. Wa astaghfirullah li wa lakum fa innahu ghafurur rahim. وللدهر شد على أهله فبين مشرط ونقل مصير.